Pozivam vas da minutom ćutanja odamo počest stradalima za slobodu u Drugom svetskom ratu, povodom Dana pobede 9. maja. U vence su položile delegacije opštinskog odbora Sumnara, opštine Smederevska Palanka, Srpske napredne stranke, Socijalističke partije Srbije, udruženje opštinsko udruženje penzionera, udruženje vojnih penzionera, udruženje potomaka ratnika 1912-1918. Sada bih vas kratko podsjetio na današnji dan od 9. maja 1945. godine. Po broju žrtva Drugi svetski rat bio je najsurovi u istoriji čovečanstva, takođe i po prostranstvu na kome se vodio. Na teritoriji 40 država na 22 miliona kvadratnih kilometra. U njemu učestvalo 1 milijarda i 700 miliona ljudi, više od 80% svetskog stanovništva. Život je izgubilo oko 50 miliona ljudi, oko 19 miliona vojnika i 31 milion civila. Od tog broja u fašističkim logorima stradalo je oko 12,5 miliona ljudi. I u tadašnjoj Jugoslaviji masovno se ginulo na frontovima i u pozadini. Pored Sovjetskog saveza i Poljske, Jugoslavije sa oko 1700 ljudskih žrtava, materijalne štete od oko 50 milijardi dolara na trećem mestu po ukupnim gubicima. Među vojskama koje su započele okruženje nacističke Nemačke 1944. godine, nalazili su se jedinice Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije. U širem frontu na zapadu spojena sa anglo-američkim, a na istoku sa jedinicama Crvene armije. Crvena armija januara 1945. godine sa istoka kreće na svoj pobednički put ka Berlinu, oslobađajući Varšavu, Budimpeštu, Beč. Razorni Berlin osvojen je 2. maja. Savezničke vojske su se srele na sred Nemačke 25. aprila na reci Elbi kod grada Tortau. Poražena Nemačka je 9. maja pred savezničkom komandom u Berlinu potpisala bezuslovnu kapitulaciju 3. rajha. Ispred saveznika maršal Georgije Žukov, a ispred Nemačke feldmaršal Wilhelm Keitel. Na teritoriji Jugoslavije Nemačka je sa ostacima Ustaša i Četnika opkoljena, predala se 15. maja 1945. godine. Kod Zidorog mosta rat je završen. Na završetku rata Jugoslovenska armija imala 7 korpusa svrstani u 4 armije, sa oko 800.000 vojnika. Jedinice Jugoslovenske armije bile su pripadnike Nemačke vojske 230.532 vojnika, vojske Jugoslovenske naroda na strani Nemačke 122.212 vojnika. Jugoslovenska armija u svom sastavu imala različita zanimanja boraca. Seljaci 60%, radnici 30% i ostalo 10%. Udeo žena u jedinicima je 21% ukupnog sastava, omladina do 25 godina sačinjavala je 70% jedinica, nacionalna pripadnost boraca je 70% srpska. U Jugoslaviji je prosječno tokom rata bilo angažano 335 do 55 fašističkih divizija sa oko 600 do 850.000 vojnika i oficira. Na našoj teritoriji poginulo je 447.000 neprijateljskih vojnika.